Predsjednik Mešejita islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, 10.3.2016. godine primio je univerzitetskog profesora dr. Ali Muhammeda El Jakuba iz Kuvajta, nakon što je muftija dr. Dudić gosta upoznao sa projektima islamske zajednice. Dr. El Jakub je izrazio zadovoljstvo što će se u narednom periodu staviti na raspolaganje Fakultetu za islamske studije u svojstvu gostujućeg predavača. Ugledni musafir je također obećao da će u Kuvajtu biti svojevrsni ambasador islamske zajednice u Srbiji, te da će raditi na pomaganju svim ustanovama Mešihata.